البشيري دوت نت. امضي يا روح الوئام، انشدي حلو الكلام، اهزي في حلو التهاني، رديديها بانسجام. امضي يا روح الوئام، انشدي حلو الكلام، اهزي في حلو التهاني، رديديها بانسجام. مذ تغنى بالقوافي كل من صلى وصام، انتشى الكون حبورا انسوه عما الانام. عيد فطر قد اتانا، سعده حل وهام، كوننا يزدان بشرا بالتهاني يا كرام، بالتهاني يا كرام. جئت حبا جئت ونا، جئت انسا والتئام، اذ تهاديت دلالا فاكتاس الكون سلام. جئت حبا جئت ودا، جئت انسا والتئام، اذ تهاديت دلالا فاكتاس الكون سلام. عيدنا يختال حبا وانشراحا وابتسام، ربي وفقنا لشكر واجعل الانسا مدام. عيدنا يختال حبا وانشراحا وابتسام، ربي وفقنا لشكر واجعل الانسا مدام. عيدنا يختال حبا وانشراحا وابتسام، ربي وفقنا لشكر واجعل الانسا. يا ليت الورد ما يذبل، يا ليت الدمع ما ينزل، يا ليت الدنيا تصفى لي، تعبت اشيل واتحمل. يا ليت الورد ما يذبل، يا ليت الدمع ما ينزل، يا ليت الدنيا تصفى لي، تعبت اشيل واتحمل. دموعي صارت حروفي، حياتي انجرح وازعل، حرام الناس تجرحني وجرحي بالصبر يتمل. حرام الخل يطعني وطعناته ترى تقتل، ومن حول الطعن يكثر ولعد يرحم ويبذل. بديت اخاف يا قلبي، بديت اخاف تتململ، ولا مليت يا قلبي من يخفف ويسأل. كفاية لعبة الدنيا تدور بنا وبها نعتل، تشتتنا تمزقنا وكل بالأذى ينشل. أبي أصرخ بس يا دنيا وهاتي بدت توصل، أريد الناس تفهمني، أبي الإحساس ما يذل. أريد الكل يرقى بي وبرقى بالمنى الأفضل، أبي كفي بيانيكم وبي من قال لي افعل. وشوف الصدق في عين غدا تتلون وتخجل، عسى تتحقق احلامي وعمر الزين ما يكمل. عسى تتحقق احلامي. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على رسول الله. Hvala uzvišenom gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala i neka su salavat i selam na Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Činimo zahvalu gospodaru uzvišenom azza wa jalla na blagodati ove mubarak noći mjeseca Ramazana. Činimo zahvalu Allahu uzvišenom na blagodati džemata večeras u ovom džematu Broda u gradu Zenici. Zahvaljujem Allahu dželešanuhu i molimo ga da svoje neizmjerne hazne nagradi našu braću iz dijaspore, naše Bošnjake, koji su dio onoga što im je Allah dželešanuhu dao iz svoga obilja, poslali nama ovdje u Bosnu da večeras kroz džematsko druženje, kroz džemat, osjetimo blagodat Islama, blagodat džemata, blagodat zajedničkog iftara koji se po prvi puta u ovako velikom obimu dešava ovome našem džematu. I to je svakako razlog da ovaj moment posebno istaknemo. Molit će Allaha dželešanuhu da ovo postane tradicija i lijep primjer shodno hadisu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
men sanne fil islami sunneten hasene, ko uvede lijep običaj u islamu, a ovo je, dakle, jedan od segmenata Ramazana, ramazanskog posta, da se iftari u džematu, u Allahove kući, imaće nagradu svi oni koji to budu slijedili, a da se njima neće ništa umanjiti od njihove nagrade. I s te strane upućim dovu Allahu Dželešanuhu da onoga koji je bio sebeb, znači povod ovog našeg zajedničkog okupljanja u Allahove kući u ovako velikom broju, za stotinu džematlija je priređen kvalitetan iftar uz pomoć operativne grupe naših džematlija, da Allah Dželešanuhu bude zadovoljan ovim. A da ne bi oduzimali dragocjeno vrijeme u ovome predteravijskom vremenu, mi ćemo iskoristiti prisustvo našeg brata Isak Efendije Ahmetovića, profesora koji je ovdje među nama, koji dolazi iz Beča i koji će iskoristiti priliku, a mi ćemo mu to svesrtno, jeli, pružiti takvu priliku, da se okoristimo našim džematskim druženjem večeras ovdje zajedničkim iftarom, da nam pošalje neku ramazansku poruku, neki nasihat našeg lijepog dini islama, jer je din edinu nasiha, kako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, vjera je savjet i sve što nam treba u život za spas ovoga i budućeg svijeta imamo u bašći dina, u bašći islama. Jedan od tih cvjetova naše uzvišene vjere dini islama ćemo čuti od našeg musafira Isak Efendije. I ja molim Allaha Dželešanuhu da ga obilato nagradi kad je sa ovako velike daljine u ovim toplim, žarkim julskim danima u kojima je došao Mubarek Ramazan učinio mnogo truda da večeras bude ovdje s nama, došao iz daleka, i molim Allaha Dželešanuhu da bude zadovoljan s ovim našim druženjem. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man bi sunatihi iqtada. Draga i poštovana braćo, drage i poštovane sestre, cijenjeni postači, uvaženi hafize, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Doista je čast i zadovoljstvo obraćati se ovako lijepom skupu, ovako finim nuli licima, u ovako lijepom ambijentu ovoga džemata, ove džamije, u prelijepom mjesecu šehri Ramazanu, u kojem evo danas izlazimo iz prve njegove trećine rahmeta, ulazimo ako Bog da u drugu trećinu magfireta i nadamo se zadnjoj trećini oslobađanja od džehenemske vatre, da nas Allah Dželešanuhu poživi do tada i posle toga ako Bog da. Meni je doista posebna čast i zadovoljstvo da se obratim. Posebno mi je drago zato što sjećam se prošle godine kada smo ugostili meni dragoga hafiza, vašega imama Saad Efendiju, koji je nas u džematu Gazi Husrebeg u Beču, najstarijem džematu od svih bosanskih džemata u Austriji, ostavio doista bez teksta. I moram vam reći da ste dobili jednu prelijepu ovodunjalučku ružu jednog vrsnog alima, vaiza, čovjeka koji će, ako Bog da, okoristiti sve vas, pa izmetite ga, nećete sigurno zatim zažaliti. Hafize, želim ti puno uspjeha u ovome džematu i da ti Allah Dželešanuhu, ako Bog da, ukabuli svaki tvoj trud. Draga i poštovana braćo, Hafiz lijepo u početku reče da bi trebali neku poruku, inšala, da ponesemo sa ovakvih i svih njima sličnih druženjima. Nema sumnje da je mjesec Ramazan jedan od najvećih blagodarnih mjeseci, da je to mjesec koji okuplja najviše Allahovih robova u džamijama za vrijeme ovakvih, dakle, druženja kao što su iftari, za vrijeme mukabela, svakako teravija. Ja sam malo prije u razgovoru sa Hafizom spomenuo, kod nas je svaku noć ovako u džamijama. I vjerujte, ja kad sam pošao iz Austrije juče, na nekoliko mjesta sam otišao da rezervišemo iftare i gdje god sam došao, ja smo našli 3 ili 4 slobodna mjesta. Dakle, ljudi su to već pozauzimali i svako hoće svoj udio ramazanskog sevapa na vrijeme da dobije.
Draga i poštovana braćo, mi smo danas imali jedan iftar ovdje pod geslom 100 iftara za 100 postača, a i prešlo je preko 100 neka, alhamdulillah. To su donacije od naše braće i naših sestara iz Austrije, koji su nakon onih poplava i klizišta koje su se desila, izrazili želju, dakle, da na neki način pošalju donacije i da eto što više se ljudi, inšala, okoristi. Mi smo u dogovoru sa aktivistima ovog džemata, koji, dakle, su vrijedni, napravili da to bude večeras ovdje, neke prilike druge ćemo u drugom džematu, ali lijepo reče Hafiz da ako Bog da ovo ostane tradicija, ja se nadam da ćemo se vjerovatno vidjeti sljedeće godine. Drugo što bih još htio da kažem jeste ta ramazanska poruka iz koje trebamo svi da izvučemo ako Bog da koristi. Ono što bih ja htio, braćo, da vam kažem, a nadam se da ćemo se svi složiti oko toga, jeste da je jako, jako bitan kolektivni rad muslima u bilo kojoj sredini. Hafiz mi reče da ovdje, dakle, ovaj džemat i okolina okuplja neđe oko 15.000 žitelja, stanovnika. Samo u Travničkoj ulici ima 5.000. To je doista jedan veliki emanet, dakle, odgovornost, impozantan broj i to se da primijetiti kod vas u Zenici. Ali zato, kada dođu ovakvi periodi, kao što je Ramazan, gledamo da ih maksimalno kolektivno iskoristimo u sami Ramazan, a i poslije samog Ramazana. Jer vi znate kako je lijepo klanjati kad čovjek ustane pa klanja kod kuće. A znajte da je kolektivnije, još ljepše klanjati kad dođeš u džamiju. Kada čovjek jede sam, to je lijepo, najede se, možda ima sa njim još neko tako da je. Ali kad dođe da jede kolektivno, da iftari džematile, veći je bereket. Mi ne možemo sami da klanjamo džumu, nego moramo je kolektivno, jel da, zajednički. Pa kad mašal izađe ljudi iz džamije, oni samo gledaju zar ih ima voliko. Pa onda Bajram ne možemo klanjati pojedinačno, moramo kolektivno. Razumijete? Vidjeli ste ona naša reprezentacija, ne mere pojedinačno. Džeko ne znam koliko da je dobar, on sam ne može naprijed, razumijete? Mora imati sa strane one koji će ga potpomagati, tako dalje. Tako i moj kolega, vaš imam Hafiz, on sam kad bi dolazio ovdje, šta mu vrijedi ljepota ove džamije, ako nema kolektiva, ako nema posjete i tako dalje. Zato dakle, i jest poruka u Kur'anu, kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže, esta'idhu billah, وَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Zato se svi čvrsto držite Allahovog užeta i nemojte se razilaziti, nemojte se razjedinjavati, nemojte jedni druge, dakle, izbjegavati. Zato gledajmo maksimalno, inšallah, da držimo ovaj kolektiv, ovaj broj i nakon Ramazana. I vidjeli ste, braćo i sestre, neki su to vjerovatno i više puta doživjeli. Čak mi muslimani, i kada pratimo sa ovoga svijeta naše komšije, možda neko, svoju rodbinu, najbliže i najmilije, nezgodno mi što to moram reći, Hafiz je to lično doživio na sebi, i ja sam jednim dijelom, dakle, u svojoj rodbini, ni tad pojedinačno to ne radimo. Ne krijemo se da ukopamo čovjeka, nego šta? Dođemo i svi, ili u većini, pa kolektivno obavimo, dakle, tu zadnju, taj zadnji skup, obavimo, dakle, dženazu, namaz, iskažemo bol, dakle, suosjećamo se sa boli onoj osobi koje je neko preselio, tako dalje. To je jako bitno da ovaj kolektivni rad koji se da primijetiti uz Ramazan, kao što je, što sam rekao, mukabele, dolazak na sabah, namaz, na teraviju, nastavimo, ako Bog da, i posle Ramazana. To je jedna poruka. Druga poruka, draga braćo, moja bi bila da pokušamo gajiti ljubav i slušanje prema Mubarek, prema časnoj knjizi Kur'an i Kerimu i posle Ramazana. Nemojmo da posle Ramazana usahnu stranice Kur'ana. Nemojmo da posle Ramazana ne dotičemo stranice Kur'ana. Nemojmo da posle Ramazana zaboravimo poruke iz Kur'ana i tako dalje. Jer to je ono što samo muslimani imaju. Samo mi smo ponosni i možemo reći imamo Kitabullah, Allahovu knjigu. Od Mašrika do Magriba. Isto je Elif Lamim
prva sura posle Fatihe i kul euzu bi rabbin nas. Od Mašrika do Magriba u Kur'anu ima 6236 ajeta. Pogledajte ovo kad samo brojimo koliko puno, dakle, znači. A šta mislite zna to na pamet? A vaš hafiz to zna sve na pamet. Probudite ga u po noći, on će vam, koji hoćete ajete iz Kur'ana, proučiti. Zato trebate biti ponosni što imate takoga imama. I mi smo ponosni što imamo naši hafiz, alhamdulillah, hafiz uči, dakle, i čašijsku mukabelu Zenci. Ja sam danas došao iz Tuzle. I dakle, to čitav Ramazan imamo. Zato nastojimo, ako bude posle Ramazana, to da očuvamo. Tako i da evo, kažem, jedna ramazanska poruka i našim sestrama, da ih Allah dželešanuhu nagradi, što doista, osim što one poste kao i mi, kada mogu da poste, imaju dodatno opterećenje, ali to je za njiha rahatluk. Ja sam to primijetio kod svoje supruge i svoje majke, sestara, a to je ono kako da nam pripreme one ramazanske džoganije, ramazanske iftare, ramazanske, dakle, hurmašice i ostalo to sve. Jer teško je, braćo, pripremiti hranu da nije ni preslana, ni neslana. Jer za Ramazan majke ne smiju probati, jel ono i tako dalje. Ali ono, mi opet imamo za iftar uvijek potamam. Pa ako malo fali soli, dosolit ćemo. Zato njima poručujem, nek ne soli je previše, jer lahko je dosoliti, a kad presoliš, onda je malo teže. Dakle, da njih Allah dželešanuhu nagradi, što doista, osim kao što i mi osjećamo tu toplotu i dakle isti broj sahati i minuta i namaze i tako dalje, ona još dodatno moraju pored, dakle, peći u kuhinji da se dodatno kuhaju i tako dalje, zato će njihova nagrada, ako Bog da, biti sigurno veća. I neka imaju na umu ovaj hadis kojeg ću citirati na arapskom i prevesti na bosanskom, u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem poručuje ženama, kada su ga, dakle, pitale kako da one dođu do dženneta, pa kaže pejgamber sallallahu alejhi ve sellem u dostojnom hadisu, poslušajte majke, a i vi braćo ovaj hadis dobro. Kaže poslanik alejhissalatu vesselam: "El mer'atu idha salat khamsaha." Žena koja bude klanjala 5 vakat namaza, normalno kad može. "Wa samat shahraha." I bude postila svoj mjesec dana Ramazana, normalno kada može. "Wa hasunat farjaha." I bude čuvala svoja stidna mjesta. "Wa ata'at zawjaha." I bude poslušna svome mužu. "Wa radije biha zavđuha," a njen muž sa njom bude zadovoljan. "Qile laha," reći će se takvoj ženi, "udhuli," uđi, "min eji ebuabi dženneti šit," na koja god hoćeš od dženetskih vrata. Allahu ekber. Žena koja hoće da uđe u dženet, ne klanja 5 vakat namaza redovno kad može, nek posti svoj mjesec dana Ramazana kad može, neka čuva svoja stidna mjesta, neka je poslušna svome suprugu i njen suprug da bude zadovoljan i ulazi kroz koja god hoće od 8 dženetskih vrata. To samo imaju žene muslimanke. A mi muslimani, inša Allah, da hizmetimo, dakle, naše supruge, da budemo na halal, ispravom putu, donosimo halal u kući i bit će, ako Bog da, i harmonije, i bit će, ako Bog da, onoga što svako od nas poželjati može. Zato, draga braćo, poštovane sestre, neka budu, dakle, ovo poruke noćaši našeg druženja, da kolektivno, inša Allah, nastupamo i posle Ramazana, da naše sestre, inša Allah, pokušaju praktikovati ovaj hadis i posle Ramazana, a mi, ako Bog da, da nastavimo i da i posle Ramazana čuvamo se druženja, da čuvamo, dakle, hurmet našega časnog Kur'ana i s Božijom pomoći, ko što se kaže, da ćemo ući u džennet biselam sa Allahovim mirom i spokojom. Hvala vam još jednom, zahvaljujem se i medijima koji su došli danas da proprate ovo naše druženje, kako i iftar, tako i, dakle, ovaj govor i ostale izjave koje su uzele od naših džematlija. Zahvaljujem se mu, uvaženom hafizu, na ustupljenom prostoru i molim Allaha dželešanuhu da nam dade da hajr ispostimo ovom barem. Uzvišenog gospodara da bude zadovoljan ovako lijepim porukama našeg dini islama, da se okoristimo i da ponesemo ovako temeljne vrijednosti našeg islama koje su pomenute u ovim porukama sa ovog večerašnjeg skupa.
kulu kao lihaza, stakfirullah, riba lakum. Evo, kazali smo što smo kazali, molim Allah, Zubišanu, da oprosti i nama i vama i da nas uvede u džennet zajedno, inša Allah, da žene neka pređu u gorni dio džennata sad, a mi ćemo pregoditi ovo naše druženje kraje. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu ala rasulillah. Večeras, 12. noći Mubarek Ramazana, kazat ćemo nekoliko riječi u ovoj Allahovoj kući džemata Broda, jednog od gradskih džemata grada Zenice, koji je večeras bio domaćin jednog ramazanskog ukrasa, a to je zajednički iftar za 100 postača u organizaciji naše braće koja su sudbinski vezana za dijasporu, rade i čija srca i osjećaj prema domovini i Bošnjacima u matičnoj zemlji je došao do svog punog značaja upravo ovim mubarek danima, mubarek noćima, kada su odvojili dio svojih sredstava i poslali nam da se zajednički okupimo u džematskom iftaru i tako osjetimo blagodat i Ramazana, blagodat Islama, blagodat našeg bošnjačkog korpusa na ovim prostorima, da unesu radost u naša srca nakon poznatih događanja uoči samog Mubarek Ramazana, u kojima su normalno srca Bošnjaka se umorila onim što je Allah Dželešanuhu svojim emrom, svojom zakonitošću poslao, da li nas je upomenuo, da li je nekog od nas kaznio, da li nas hoće sa ovim svim da približi sebi i svojoj milosti. Mi ćemo u svemu tome pokušati da nađemo istinu, pokušati da razumijemo ono što je gospodar poručio sa ovim događanjima u oči Mubarek Ramazana. Bilo kako bilo, potpuna istina pripada samo Allahu Dželešanuhu, a ovakva druženja koja smo imali večeras u džematu Broda ovdje u Zenici su na najljepši način pokazala da Bošnjaci imaju snage. I ovi koji su bili na licu mjesta onoga što se je desilo Bosni i Bošnjacima, a također da Bošnjaci u dijaspori nisu zaboravili svoje sunarodnjake, nisu zaboravili svoju braću, da su sa nama zajedno i to je jedna od najvećih blagodati bošnjačkog jedinstva, da smo i u nevolji i u radosti i u Mubarek Ramazanu i u svakom drugom događanju zajedno. U ostalom, to je i jedna od temeljnih postulata naše uzvišene vjere dini Islama. وَاَتَصِمُوا بِحَبْ لِلَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Svi se čvrsto držite Allahova užeta, budite zajedno u bašti Islama i nemojte se razilaziti. Džemat Broda je jedan od najmlađih džemata grada Zenice. U ovoj prelijepoj džami koja još zvanično nije ni otvorena, dešavaju se mnoge hajrli aktivnosti u organizaciji Islamske zajednice, u organizaciji Međlisa, Islamske zajednice Zenica, na čelu sa Muftilukom Zeničkim. Džemat gravitira dosta velikom prostoru i oko 15.000 stanovnika pripada ovome džematu, u kome se odvijaju i svi vjerski sadržaji koji su uobičajeni planom i programom Međlisa Islamske zajednice Zenica, organizacijom vjerskog života na nivou rijaseta naše domovine. I hvala Allahu Dželešanuhu, možemo biti zadovoljni obzirom da se radi o mladom džematu, zadovoljni posjetom kroz džamije, brojem djece koji pohađaju mektebsku nastavu, zatim obzirom da smo frekventni, da se nalazimo na jednoj od glavnih džada ulaska u Zenicu sa zapadne strane, uvijek imamo musafira i ovo večerašnje dešavanje koje smo imali, ovako druženje sa našom braćom iz dijaspore, je također jedan od lijepih momenata koji obećavaju da će ovaj džemat biti mjesto okupljanja svakog dobra, biti mjesto dostupno svim musafirima, svima onima koji žele da odmore dušu i svoje tijelo u Mubarek kući, Allahovoj kući, džami, da će naći
tu sigurnost i to gostoprimstvo ovdje u našem džematu. Ja molim Allaha Đelešanuhu da ovi mubarek dani Ramazana budu olakšanje svoj braći i sestrama u našoj domovini, a posebno nevoljnicima koji je na desetine hiljada u ovoj našoj domovini, da i Ramazan odmori, a da mi koji nismo bili direktno pogođeni sa tim iskušenjem, budemo s njima zajedno i da to razumijevamo kao naše zajedničko ispitivanje našeg imana, našeg zajedništva, naša zajednička kušnja i da shvatimo da onoliko koliko budemo u pomoći našoj braći u nevolji, da toliko i imamo imana, jer se iman prema mišljenju mnogih islamskih učenjaka mjeri u tome koliko je vjernik spreman da da drugom ono što je njemu Allah Đelešanuhu dao, da unese radost u srca vjernika. Bošnjaci su, inša Allah, položili taj ispit i u domovini i u dijaspori. Svaka akcija svjedoči ovim riječima o kojima sam govorio i nadam se, ako Bog da, da naši Bošnjaci neće biti sami u nevolji. Večerašnje druženje ovdje u Zenici pokazuje na najljepši način da smo svi zajedno i u dobru i u kušnji i molim Allaha Đelešanuhu da bude zadovoljan time. Amin. Ishak Efendija Ahmetović, organizator večerašnjih 100 iftara u džematu Mala Broda. Bujrom Ishak Efendija. Hvala te, Semre. Doista mi je čast i zadovoljstvo da za našu tako požrtvovanu, tako evo sad već humanu, aktivnu Islam My Life TV mogu da dadim jednu, dakle, jedan kraći intervju. U biti, ovaj iftar noćas koji smo ovdje priredili, mi smo posrednici, da tačno, dakle, iz Austrije dosta ljudi dala sredstva za donaciju ovog iftara. Čak cifra je neđe skoro blizu 1000 maraka, ali alhamdulillah, iftarilo se je preko 100 ljudi i mi ćemo nastojati ovu tradiciju, ako Bog da, nastavimo sljedeće godine, možda u nekom drugom džematu, gdje će biti, inšala, dakle, 100 iftara za 100 postača. Ja vam se najsrdačnije zahvaljujem što ste došli da ovo propratite i da se medijski ljudi informišu. Htio bih također da se zahvalim i svim Bošnjacima koji su iz Austrije preko naše organizacije Humani Kreljev, koja je, kao što vam je poznato, tokom zadnjih poplava i klizišta koji su bili, jako dosta sredstava dala i donirala i mi smo to na terenu podijelili. Od toga je, evo, alhamdulillah, i ovaj iftar večeras ovdje u džematu Brode kod Sead Efendije Šahinovića, hafiza, jako poznatog zeničkog hafiza. Također htio bih da se zahvalim i članovima i aktivistima udruženja, humanitarnog udruženja Hedija, podružnica Zenica Zavidovići, koji su u neku ruku bili agitatori. Oni su jednostavno nas i kontaktirali i rekli da bi rado napravili nekoliko iftara. Mi smo da rekli da napravit ćemo toliko. Na čelu tog udruženja je naša sestra Paša Ali Hođić i ona je doista sa svojih 10 aktivistkinja koji su ovdje iz ovoga džemata pripremile sve što su večeras postači imali. Dakle, svih 100 postača, njihovim sebebom, njihovim zaslugama, njihovim aktivnostima, od kupovine voća, povrća, dobavke hrane i ostalih stvari, alhamdulillah, lijepo su se iftarili. Ja mogu još da kažem da su večeras neki, ne samo što su po prvi put u broju od 100 postača zajedno iftarili, nego su večeras i po prvi put kušali, napili se zemzem vode. Dakle, mi smo, alhamdulillah, uspjeli donijeti veće količine zemzema, tako da je večeras svaki postač uz poznate, dakle, svježe datule, popio i mubarač zemzem vode i eto, vi kao muslimanska televizija Islam My Life TV ste po prvi put snimili jedan iftar gdje je, dakle, prenesena ona atmosfera iz Mekije gdje su se, dakle, na sofri našle i hurme i zemzem, naše dove, i da vas Allah Dželešanuhu nagradi što ste tako ažurni, što uvijek stignete onda gdje je najpotrebnije. Amin i vas, Isak Efendi. Semir Mujić, Islam My Life, Mala Broda. صاحبي
جتني من البارح هموم خلتني أكره كل ربعي والأصحاب خلتني